Na sudu zbog 480 maraka, a onda i popis imovine da bi se taj dug naplatio. Neplaćena RTV pretplata i rješenje suda iz 2011. godine sada su Udruženje ratnih vojnih invalida stavili na muke. Iako su više navrata molili Radioteleviziju Republike Srpske da ih oslobodi pretplate, to se nije dogodilo. Nikada odgovor nikakav nije stigao. Mi smo ih kontaktirali i telefonski. Oni su nam rekli da po zakonu RTV pretplatu moramo platiti zato što mi posjedujemo fiksni telefon. Ali posjedovanje fiksnog telefona, po mom mišljenju, ne podrazumijeva nužno i RTV pretplatu. Kao što čovjek kaže meni da trebamo platiti TV pretplatu zato što imamo računar. Na računaru možemo da gledamo vijesti. Za sudske izvršioce popis nije bio težak jer je imovina u prostorijama udruženja veoma skromna. Finansijski problemi tresu udruženje, ali i uskraćenost za brojna prava. Ogorčeni. Pitaju se za koga su prolivali krv u ratu i dali svoje dijelove tijela. Ogorčena sam. Osjećam se poniženo i pljunuto. Od strane institucije. Zar nije sramota pobogu tražiti od Udruženja ratnih vojnih invalida da plaća RTV pretplatu za nešto što nema, umjesto da je Radiotelevizija Republike Srpske platila sama, kupila televizor da se mogu invalidi rata okupljati u svom prostoru pa ga gledati i osloboditi nas TV pretplate. Sudskim izvršiocima kažu nadaju se ponovo za 3 mjeseca. Do tada će na sastanku sa članovima da odluče da li se i kako mogu nositi sa ovim problemom.